došlo je do promene u pravilniku o takmičenju, gde smo nastojali i još uvek nastojimo da uvedemo malo reda. Prvo, želeli smo da eliminišemo mogućnost da postaju jako mladi ljudi pod, ja moram priznati, okolnostima koje mogu da se analizirali, majstori trube sa tri osvojene nagrade publike. Tako da od ove godine majstori trube će moći da postanu oni koji su osvojili najmanje dve nagrade stručnog žirija, a jedna im se priznaje nagrada žirija publike. Također, žiri za takmičenje, za finalno takmičenje seniorskih orkestara, za takmičenje majstora trube, neće biti poznat do nekoliko sati pred početak takmičenja. Jedini ko je ovlašćen da razgovara sa kandidatima je direktor Centra za kulturu, a odluku na dan samog takmičenja doneće upravni odbor. Bilo ko da sazna da je sa nekim od kandidata razgovarano, bit će eliminisan i neće biti u žiriju. Duplirali smo broj pretakmičarskih centara. Pored četiri tradicionalna, to su Surdulica, Zlatibor, Boljevac i Kovačica, imali smo pet u seniorskoj konkurenciji novih, to su Knjaževac, Vladičin Han, Leskovac, Novi Sad i Kolovrat kod Prijepolja i jedan za mlade trubačke orkestre, pionirske i omladince u Požezi. Ove godine na svim pretakmičenjima učestvovalo je 30 orkestara više nego prošle godine, što smatramo da je značajan pomak.